Pinkeva ulica u Novoj Pazovi od izvođenja radova na kanalizacionoj mreži u velikom problemom. Asfalt je propao i ima dosta udarnih rupa, čije krpljenje je počelo danas. Da bi se izvršila kompletna rekonstrukcija ove ulice, potrebno je uraditi ceo blok 9 u Novoj Pazovi, objasnio nam je prilikom obilaska radova na terenu direktor direkcije za izgranju opštine Stara Pazova Nedeljko Kovačević. Mi danas radimo na krpljenju tih rupa, onog što je propao asfalt da se sanira i nadam se da ćemo to dovesti u neko pristojno stanje kako građani ne bi imali problema. Kada počnu radovi na izgranji kanalizacione mreže na teritoriji cele opštine, u Novoj Pazovi će se prvo raditi upravo u bloku 9, kada će se sanirati i ostale ulice kojima je sanacija neophodna.